Američki policajac Brian Sicknick podlegao je povredama koje je zadobio posle nereda kada su demonstranti upali u zgradu Kapitola. Policajac Sicknick je odgovorio na nerede u sredu i povređen je u sukobu sa demonstrantima, saopštila je policija. To je peta žrtva nereda koje su u sredu izazvale pristali Donalda Trumpa. U Vašingtonu su raspoređene hiljade policajaca i pripadnika nacionalne garde. Uhapšeno je 68 osoba. Ministarka za saobraćaj i nekoliko članova osoblja Bele kuće podneli su ostavke. Sve glasnije se čuju predlozi da se predsjednik Donald Trump proglasi nesposobnim i udalji sa dužnosti.